razbolje se Jezekija na smrt i dođe ka njemu prorok Isaija, sin Amov, i reče mu: ovako veli Gospod, naredi za kuću svoju, jer ćeš umrijeti i nećeš ostati živ. Vidite ovo. Ja ću pomalo nešto da protumačim dok čitam. Šta kaže Gospod caru Jezekiji? Car Jezekija je bio pravedni car, starozavetni. I on mu kaže: naredi za kuću svoju, jer ćeš umreti. Vidite, Bog onog čoveka koji ispunjava njegovu volju i zapovesti Božije i koji se boji Boga, Bog takvog čoveka, kako bih rekao, voli pre svega, ali ljudskim nekim jezikom, kad bi objasnili, znači takvog čoveka Bog ceni i neće da ga razočara, iako, kako bih rekao, čovjek pre može Boga da razočara, ali ni takav čovjek ne razočarava Boga. Trudi se po svojim moćima koliko može da ispuni. To je ono što mi zovemo strah Boži. Čovjek koji stekne strah Boži, on se onda trudi da ispunjava sve ono što može, koliko njegove sile mu dozvoljavaju da služi Bogu svim svojim silama. Dakle, i šta Bog kaže? Naredi za kuću svoju, jer ćeš umreti, Jezekiji. Bog daje čovjeku da završi svoj život. Jer vi kad završavate svoj život, niste vi sami u ovome svetu. Nikad niko nije sam u ovome svetu. Ali najpre, kažem, evo recimo uzmite porodica. Pa nisi sam u toj porodici. Postoji tu mnogo ljudi oko tebi. Sad ti trebaš da umreš. I on kaže: naredi za kuću svoju, pospremi, reci šta će da rade posle tebe. Daj im neka uputstva kako će da žive. Oduži dugove. Nađi sebi, da banalizujem stvari, grobnicu. Trebaš negde da se sahraniš. Treba neko to tvoje telo da okupa. Treba da ga pripremi za sahranu. Ne završava čovjek život time što će umreti, odnosno duša napustiti telo. Ostaje posle vas nešto. Razduži dugove koje imaš. Znači, sve to trebaš da završi. I zato on njemu kaže: Bog, naredi za kuću svoju, sredi sve što imaš, daću ti toliko vremena, ali ćeš umreti. Znači, postoji to da ćeš umreti. Zašto? Otkrivamo dalje kada budemo čitali ovu priču. Ali Bog daje. Ima jedan film koji je 98. godine sniman. On je ovako, to je onaj holivudska produkcija, ali meni je ostao upečatljiva ta slika. I smatram da je to zaista istinsko hrišćanstvo, kako čovjek treba da umre u ovome svetu. Kako umire istinski hrišćanin, kako bih rekao. Film se zove Upoznajte Joea Blacka. Radi se o tome da je jedan čovjek koji je bio bogat, u jednom trenutku pojavljuje se nekakav anđeo. Sad ta priča nije bitno kako ide, ali bitna je poenta svega toga. I dolazi mu i kaže: ja sam došao da ti uzmem dušu, trebaš da umreš. Prvo nije verovao da uopšte će doći neko takav i da on kao moćan čovjek koji ima novca može sve, da će on sad neko tu neko da bude, da može neko njemu da kaže da će on da umre ili da ima nešto što on ne može da reši tim novcem. Međutim, posle nekog kraćeg vremena odbijanja toga, shvatio da je zaista to tako i kaže mu: dobro, hoću da umrem, ali molim te, pusti mi da završim ovo što imam da završim i treba je ćerku da uda. Pusti me da završim ovo još što treba da završim i onda ću mirne duše da idem s tobom gde god hoćeš da me vodiš. I on kaže: dobro, nema problema, kad budeš završio to, idem s tobom. I onda u svojoj toj priči on njemu objašnjava. Kaže: ja sam zadovoljan svojim životom. Moj život se ispunio, moj život je ispunjen. Nisam u životu nikad činio neko zlo, činio sam dobro, pomagao sam svima kome sam mogao. I ja osjećam da mogu da umrem. Ja mogu da umrem slobodno, nemam nikakvih problema. E to je neki odgovor iz mog nekog ugla gledanja, zaista
hrišćanin kad umire, on mora da kaže Bogu, Bože, hvala ti za sve. Ja sam zadovoljan, ovo sve što si mi ti dao, ja sam ti toliko zahvalan. I nema načina da ja tebi vratim to što si ti mene zadužio, što si mi dao u ovom životu. I evo, radi sa mnom što god hoćeš. Uzmi mi život, jer moj život svakako pripada tebi. Vidite, iz jedne samo obične slike životne, kako čovjek može da izvuče sebi koristi i ono što je njemu za spasenje. Ova slika, recimo, da kada čovjek prepozna tako nešto, to se u duhovnom životu kod svetih otaca naziva tim drugim stepenom duhovnosti. Ali to je druga tema. Na nekom drugom mestu ćemo pričati. Dakle, Bog zapoveda caru Jezekiji. Ovako veli Gospod, odnosno prorok Isaija govori. Pospremi svoju kuću jer ćeš umreti i nećeš ostati živ. A kaže u tom trenutku car Jezekija, a on se okrete licem ka zidu i pomoli se Gospodu govoreći. O Gospode, opomeni se da sam jednako hodio pred tobom vjerno i sa cijelim srcem i tvorio što je tebi ugodno. I plaka Jezekija veoma. A Isaija još ne bješe otišao do polovine dvore, a dođe mu riječ Gospodnja govoreći. Vrati se i reci Jezekiji, vođu naroda mojega. Ovako veli Gospod, Bog Davida, oca tvojega. Čuo sam molitvu tvoju i video sam suze tvoje. Evo, iselit ću te do tri dana i ići ćeš u dom Gospodnji. I dodat ću vijeku 15 godina tvome, izbavit ću tebi i ovaj grad iz ruku cara Asirskoga i branit ću ovaj grad zbog tebe i zbog Davida, sluge svoga. Vidite šta se događa. Car Jezekija, kad je saznao da treba da umre, kaže, okreće se zidu i moli se Gospodu i govori mu sa plačem i suzama, kaže, Gospode, ti znaš da sam ja tebi služio uvek svim srcem svojim i svim bićem svojim. A Bog mu na to odgovara. Vidite šta se događa. Proroci su bili vesnici volje Božije u Starom Zavetu. I kaže prorok Isaija, nije stigao ni do polovine dvora. Krenuo je da ide. On je doneo vesti, rekao caru Jezekiji, umrećeš, okrenuo se i otišao. Završio svoj posao. Nije došao ni do polovine dvora ovog. Nije ni izašao iz te zgrade u kojoj car Jezekija ležao već bolestan. Dolazi mu reč Gospodnja, kaže, idi vrati se nazad. Kaži caru Jezekiji, video sam suze tvoje i plač tvoj i produžit ću ti godine života. Još 15 godina Bog produžuje život caru Jezekiji. Vidite šta znači ovaj, ako budete imali vremena, to je druga knjiga o carevima, pa dođete od tog dela. Ima dalje priča, već su čuli da će on umreti, pa su već počeli poklone da mu donose i da se pozdravljaju sa njime. Međutim, sudbina se menja njegova, odnosno vidite kako Božji promisao može da promeni sudbinu u tom smislu. I on još 15 godina ostaje da vlada i da živi u Izraelju. Dakle, to je smisao da čovjek shvati da moj odnos sa Bogom izgradit će i moju sudbinu, uslovno rečeno, odnosno sudbina kao neka stega životna ne postoji kao takva, nego postoji promisao Božji i moj odnos sa Bogom. To daje slobodu i to je ono što našu veru u stvari deklariše kao pravoslavnu veru. To je ono što svako od nas treba da ima i da živi tako. Koliko sati?